Ako Srbija ne dobije jasan datum za početak pregovora, to je znak da Evropska unija ne ceni naše napore, poručuje šef kancelarije za Kosmet Aleksandar Vulin. Vlada usaglasila sve ključne elemente programa ekonomskih mera. Privedeno još 10 osoba osumnjičenih za zloupotrebe u Pančevačkoj azotari. Savetnici predsjednika Nikolić je predstavili rezultate prve godine njegovog mandata. Dobroveče, gledate Telefakt. U pregovorima timova Beograda i Prištine danas u Briselu nije došlo do napretka zbog spora oko pozivnog broja za Prištinu i prisustva operatera mobilne telefonije na Kosovu, kaže šef beogradskog tima Rasim Ljajić. Napretka nije bilo, tamo smo gde smo i pre bili pre ove runde pregovora, rekao je Ljajić, posle razgovora sa timom Prištine. Podsjetimo da u Briselu još traju pregovori između stručnjaka Beograda i Prištine o rešenjima za snabdevanje i distribuciju električne energije na Kosovu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin izjavio je da bi, ukoliko Srbija ne dobije jasan datum za početak pregovora, to bi bio jasan znak da Evropska unija ne ceni napore Srbije, a ujedno bi to bila i loša poruka za Srbe na Kosovo i Metohiji da se njihovi napori i žrtve podcenjuju. Ne bude li Srbija dobila jasan datum? Ne bude li dobila određen datum, bojim se da to može bitno da utiče i na otežavanje sprovođenja Briselskog sporazuma. Entuzijazam za sprovođenje Briselskog sporazuma će značajno opasti i među Srbima na prostoru Kosova i Metohije, jer bez obzira što imaju značajne primedbe na sam tekst sporazuma i na duh sporazuma, Srbi su spremni da učestvuju i da rade na sprovođenju Briselskog sporazuma, nošeni nadom da će to pomoći državi Srbiji, da Srbija dobije toliko željeni datum. Na sastanku lidera vladajuće koalicije usaglašeni su svi ključni elementi programa ekonomskih mera, a posljednji detalji biće dogovoreni u nedelju uveče. Predstavnici političkih stranaka vladajuće koalicije dogovorili su način povećanja plata i penzija do kraja 2014. godine. Na sastanku je dogovoren i akcioni plan za racionalizaciju javne uprave i javnih preduzeća, kao i načelni elementi sveobuhvatne strukturne reforme, koja će biti sprovedena do kraja ove godine. Ministar financija i privrede Mlađan Dinkić izjavio je u Čačku da o rekonstrukciji vlade Srbije treba da se izjasne premijer i prvi potpredsjednik vlade, jer oni imaju većinu u parlamentu. Upitan o eventualnoj rekonstrukciji vlade, ministar Dinkić je rekao da je to pitanje za Ivicu Dačića i Aleksandra Vučića. Oni o tome i govore, pa treba sačekati njihove predloge, jer ja imam i previše posla da bih o tome razmišljao, kazao je Dinkić. Pripadnici uprave kriminalističke policije priveli su 10 osoba osumnjičenih za zloupotrebe u Pančevačkoj azotari. Policija je osumnjičene privela na saslušanje u tužilaštvu za organizovani kriminal oko 15 časova, a na udaru istrage ovog puta našli su se vlasnici i direktori privatnih preduzeća koja su kupovala regresirano đubrivo, iako po uredbi vlade Srbije na to nisu imala pravo. Podsjetimo da je prošlog meseca tužilaštvo za organizovani kriminal podiglo optužnicu protiv bivšeg ministra poljoprivrede Saše Dragina i još 20 osoba zbog zloupotreba u prodaji mineralnog đubriva u azotari. Nezakonitom prodajom đubriva država i azotara oštećene su za 2,5 milijarde dinara. Srbija i Slovačka potpisale su protokol o saradnji u oblasti energetike, zaštite životne sredine, saobraćaja, trgovine i poljoprivrede. Dokument su potpisali ministar energetike, razvoja i zaštite životne sredine Zorana Mihajlović i ministar privrede Slovačke Tomaš Malatinski. A tom prilikom Mihajlović je pozvala slovačke kompanije da još više ulažu u Srbiju. Ministarka Mihajlović je naglasila da postoji velika mogućnost za proširenje saradnje u energetici i dodala da je neophodan efikasniji završetak pregovora za potpisivanje ugovora za izgradnju toplane u Novom Sadu, za što su zainteresovane slovačke kompanije. U oblasti energetike puno je mogućnosti i ono što jeste važno, a to su iskustva koje Slovačka Republika ima, a vezano znači za pristupanje Evropskoj uniji i posebno u oblasti energetike. Na planu poljoprivrede moguće je intenzivirati saradnju posebno u oblasti zaštite bilja i bezbednosti hrane, rekla je Mihajlović. Ministar Malatinski je naveo da u Srbiji već posluje oko 20 slovačkih kompanija koje imaju razrađene projekte i poručio da slovačke investicije mogu da budu još veće, kao i da međusobna privredna saradnja ide uzlaznom putanjom. Potpisivanjem ovog protokola završena je dvodnevna poseta slovačke privredne delegacije Srbiji, koja je prvog dana učestvovala na juče održanom poslovnom forumu. U
prvi godinu dana rada predsjednika Srbije Tomislava Nikolića unapređena je pozicija Srbije u međunarodnoj zajednici. Zemlja je na pragu dobijanja datuma za početak pregovora, vodi se beskompromisna borba protiv korupcije. Administracija predsjednika uštedela je više od 23 miliona dinara, saopšteno je na preskonferenciji povodom prve godišnjice predsjedničkog mandata. Savjetnica predsjednika za medije Stanislava Pak rekla je novinarima da je predsjednik Nikolić već u prvoj godini mandata ispunio predizborna obećanja, počev od podnošenja ostavke na funkciju predsjednika Srpske napredne stranke pa do podrške borbi protiv korupcije, rada u skladu sa ustavnim ovlašćenjima, privlačenja stranih investicija i rešavanja pitanja Kosova i Metohije. Komunikacija sa stranim državnicima je bila ista na svim nivoima, znači i na nivou predsjednika i na nivou premijera. Znači svi su se zalagali za to da se popravi imidž Srbije, da se unaprede bilateralni odnosi, da se otvore neka stara vrata koja su do sada bila zatvorena. U to vreme potpisani su dokumenti koji bliže određuju saradnju sa Azerbejdžanom, Belorusijom, Ukrajinom i Rusijom. Koordinator službe za saradnju sa medijima Vuk Fatić rekao je da je pobjeda predsjednika Nikolića u maju prošle godine pokrenula promjene, da je omogućila formiranje ovakve vlade, a samim tim i borbu protiv korupcije, rešavanje pitanja Kosova i Metohije i iskorak ka evropskom putu. Iz kabineta predsjednika Srbije potvrđena je informacija da će se Tomislav Nikolić sastati krajem mjeseca sa hrvatskim predsjednikom Ivom Josipovićem, koji će se sresti prilikom obeležavanja Igmanske inicijative u Zagrebu. Savjetnica predsjednika za medije Stanislava Pak rekla je da je ta poseta deo daljeg unapređenja odnosa u regionu. Srbija je faktor mira i stabilnosti u regionu i moramo da radimo da odnosi budu što bolji, posebno u sferi ekonomije, kazala je Pak, naglasivši da će se predsjednik Nikolić u razgovoru sa hrvatskim kolegom posebno pozabaviti statusom srpske manjine. Na poziv vlade Republike Iraka i ministra građevinarstva i stanovanja Mohamed Al-Deradžija u Bagdadu boravi srpska privredna delegacija koju predvodi ministar građevinarstva i urbanizma Velimir Ilić. Cilj posete je angažovanje srpske građevinske industrije u procesu infrastrukturne obnove ove države, naročito u oblasti stanogradnje, mostogradnje, vodoprivrede, izgradnje autoputeva i elektroenergetskih objekata. Kao član srpske delegacije u Iraku također boravi i narodni poslanik Dragomir Jekarić, čije dugogodišnje poslovno iskustvo u ovoj zemlji može da bude od koristi srpskim privrednicima da ugovore što bolje poslove. Po povratku delegacije u Beograd, sutra je planirana konferencija za štampu na kojoj će se povodom iskustva u Iraku, osim ministra Ilića, novinarima obratiti i predstavnici srpskih kompanija koje su također boravile u Iraku. Francuski ambasador u Srbiji François-Xavier Deniot i ministarka Srbije za omladinu i sport Alisa Marić potpisali su u Beogradu sporazum o zajedničkom financiranju stipendija Fonda za mlade talente. Ministarstvo sporta ima program stipendije za mlade talente koji ima za cilj da pomogne najboljim studentima iz Srbije. To je veoma zahtevan program i mi bismo bili srećni ako bi ga koristio sve veći broj mladih, kako bi svoje studije nastavili u Francuskoj, rekao je ambasador Deniot. Ministarka Marić je rekla da se danas brojne zemlje suočavaju sa takozvanim odljevom mozgova i da Fond za mlade talente pokušava da nađe rešenje kako bi sprečio takvu tendenciju u Srbiji. Međunarodna biciklistička trka kroz Srbiju 2013 startovala je danas u Nišu uz učešće 120 takmičara iz 14 zemalja. Takmičenje se završava za 5 dana ispred Doma Narodne skupštine u Beogradu, a staza je duga oko 900 km. Trka se održava pod pokroviteljstvom predsjednika Srbije Tomislava Nikolića, a pod sloganom Turizam, kultura i biciklizam zajedno putevima rimskih imperatora. Nestabilno vrijeme očekuje nas i sutra. Da pogledamo detaljniju prognozu za dan pred nama.
U Srbiji sutra umereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Jedino će u severnim predelima u toku jutra biti suvo sa dužim sunčanim intervalima. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura kretaće se od 12 do 16, maksimalna dnevna od 18 do 24 stepena. U Beogradu u sredu ujutru uglavnom suvo vreme, a očekuju se i duži sunčani intervali. Tokom dana umereno do potpuno oblačno sa kišom, a očekuje se i pojava pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, severozapadni. Najniža temperatura biće 16, najviša dnevna 20 stepeni. Gledali ste Telefakt, hvala na pažnji i prijatno večer.